Srpska pravoslavna crkva i vernici danas slave blagovesti, dan kada se hrišćani podsjećaju dolaska Arhangela Gavrila, koji je Bogorodici javio blagu vest da će roditi Sina Božijeg. Raduj se, blagodatna, Gospod je sa tobom, blagoslovena si ti među ženama. Ovim rečima Arhangel Gavrilo saopštio je Devici Mariji da je odebran od Boga da rodi Božijeg Sina, Isusa Hrista, Mesiju i Spasitelja sveta i čoveka. Blagovesti spadaju u red bogorodičnih praznika i uvek se slave 25. marta po starom, odnosno 7. aprila po novom kalendaru. Koliko se u našem narodu poštuju blagovesti, govori i verovanje da danas ni ptice u šumi ne svijaju gnezda. Svetkuju ga najviše žene zbog poroda, posebno nerotkinje mole se Svetoj Bogorodici. Po narodnom verovanju, dok ovaj dan ne prođe, ljudi se još uvek boje zime. Blagovesti su uz cveti jedina dva dana kada je dozvoljeno jesti ribu tokom Vaskršnjeg posta.